Danas ćemo pričati o konusnim presecima. Da bi definisali konusni presek moramo prvo da znamo šta je konus. Pa konus je na neki način površ beskonačne kupe. Evo pogledajte konus. Znači, to nije kupa, je tako, nego prosto jedna beskonačna kupa. Kako se dobija konus? Pa dobijate konus tako što oko neke prave O, koju zovemo osa, evo to nam je prava O koju zovemo osa, rotirate neku pravu I, koja se sa njom seče, i koju zovemo izvodnica. I kada I rotiramo oko O, onda je ovaj ovdje ugao naravno konstantan, ovo je fiksiran, a I se rotira i opisuje površ zapravo kružnog konusa. Znači, kružni konus je površ koju dobijamo tako što rotiramo pravu I oko fiksirane prave O. Naravno, pretpostavljamo da se prava I i prava O seku u jednoj tački, ta tačka se zove vrh konusa. Znači, tako smo definisali kružni konus. Primetite da je ovaj ugao ovdje konstantan i drugim rečima ja sad mogu da presečem taj kružni konus, mogu da ga presečem sa jednom ravni, ajde zovemo je beta, koja je normalna na O, i tada zapravo u suštini ja dobijam kupu i mogu da posmatram ovaj trougao izdvojeno. Znači ovaj trougao ovdje koji mi ima vrh u V, i koji je pravougli trougao, dakle ovo je bila izvodnica, ovo je bila osa, jel tako, a ovo je presek, ovaj poluprečnik je zapravo ovaj ravni beta, i ovaj ugao rekli smo da je fiksiran, pa je prema tome fiksiran i ovaj ugao ovdje i taj ugao ću da označavam sa fi u ovom daljem izlaganju. Dakle, to su sve dobro poznate stvari. Sad, ja želim taj beskonačni konus da presečem sa ravni. Dakle, imam beskonačni konus, tako, i želim da ga presečem sa ravni. Ja mogu sa ravni da presečem kroz vrh V, ali to nije interesantno, jer u preseku ću opet dobiti ili V, ili ako malo nagnem ovu ravan, mogu da dobijem jednu izvodnicu ili mogu da dobijem dve izvodnice. I ovo, kad ravan sadrži vrh konusa, znači ako ravan alfa sadrži V, to se zove degenerisani konusni presek. Degenerisani konusni presek. Međutim, nas interesuje slučaj šta ako ravan alfa ne sadrži V. Jel tako? Znači, ja hoću da vidim šta se dešava kada imam konus kružni i presečem ga sa ravni alfa. Presečem ga sa ravni alfa, šta ću dobiti ili koje su osobine krive koju dobijam kao presek te ravni alfa i konusa. Ukoliko alfa ne sadrži V, onda se presek taj zove nedegenerisani konusni presek ili konika. Znači, u budući ću pretpostavljati da su mi konusni preseci nedegenerisani. I tada zapravo ispostavlja se da mogu da pokažem, znači ispostavlja se zapravo da će taj konusni presek biti ili elipsa, ili hiperbola, ili parabola, u zavisnosti od toga koliko je, da kažem, nagnuta ravan alfa u odnosu na konus. Međutim, mi ćemo karakterisati elipsu, hiperbolu i parabolu, odnosno sve konike, ovom sljedećom teoremom. Teorema je o žiži i direktrisi i kaže u ravni alfa konike postoje tačka F i prava D takve da je odnos rastojanja, evo piše ovdje, odnos rastojanja tačke od proizvoljne tačke konike od tačke F koju zovemo žiža,
kroz odnos, kroz rastojanje tačke M od prave D koju zovemo direktrisa konstantan. I taj konstantan broj zovemo E, označamo se i zovemo ekscentricitet. Dakle, to je teorema o žiži i direktrisi. Dakle, mi još uvijek ne govorimo o tome šta je konusni presek. Mi samo kažemo kakav god da je nedegenerisani konusni presek, to je konika, postoje žiža i direktrisa tako da važi ova osobina. Dokaz nije komplikovan, ali ga treba umeti nacrtati i uočiti neke geometrijske odnose i to razumeti. Evo, počet ćemo tako što ćemo skiciramo konus. I zatim ćemo konus da presečemo sa ravni alfa. I u preseku ćemo da dobijemo koniku. Koniku ću da označim sa K. Sam konus ću da označim sa C. I onda je jasno da je K jednako C presek alfa. Je tako? Evo ga konus C, evo je ravan alfa. E sad, ono što je važno da shvatimo, da postoji sfera sigma. Koja dodiruje konus i dodiruje ravan alfa. I to ravan alfa dodiruje u tački F. E sad, kako da to razumemo? Pa, u suštini, možete da shvatite da ste uzeli fišek i u njega ubacili tenisku lopticu. Sad, fišek je presečen sa ravni, konus je presečen sa ravni, je li tako? Sad, vi pokušavate da tom teniskom lopticom dodirnete ravan. Međutim, ako loptica je prevelika, ona će se zaglaviti u fišeku. Vi ono što možete da uradite jeste da izduvate lopticu i ona će upasti dublje u fišek. Drugim rečima, možete da izduvate lopticu sve dok ona u nekom momentu ne dodirne ravan alfa. To znači, postoji takva sfera koja će se zaglavi u konusu, dakle koja će dodiruje konus, a dodirivaće i ravan alfa. Evo, ja ću sad pokušati da skiciram jednu takvu sferu, evo ovako ovde. I dobro. Ono što je važno da razumemo jeste da sfera sigma dodiruje ravan, to jest konus C, po krugu K. Drugim rečima, sad se ta loptica je tako zaglavila u fišeku i dodiruje fišek po nekom krugu. Evo, ja ću ga nacrtati ovde K. Sad, poenta je u tome da taj krug K pripada ravni beta. Koja je ravan tog kruga. Znači, sad taj krug zapravo određuje ravan beta. I evo, ja ću recimo nacrtati to ovako. Nacrtat ću da... Evo sad tu ravan beta, kako bi ona izgledala, ja ću nacrtati ovako malo. Evo, to je sad ravan beta. Znači, beta je ravan kruga, ovo je važno da razumemo. Tako da,
sama ta sfera, inače ta sfera zove Dandelinova sfera, jel? Evo, ja ću to ovdje napisati, Dandelinova sfera. Sama ta Dandelinova sfera sigma, je li tako, ona određuje ovaj dodirni krug K, a samim tim i ravan kruga beta. I sad vidite, imamo dva osnovna sastojka. Ova tačka u kojoj je sfera dodirnula ravan, to je tačka F. I imamo zapravo presek ravni alfa i beta, to je prava D. Znači, neka je D alfa presek beta. Dokažimo da su ta prava D i ta tačka F upravo tražena tačka i prava. Znači, dokažimo da su D i F tražena prava i tačka. Da bismo to uradili, moramo da uvedemo još neke pojmove, još neke objekte ovdje. Evo, pogledajmo, tu imamo vrh konusa, njega ću da označim sa V kao i obično. Uočit ću sad proizvoljnu tačku M koja pripada konici. Tu tačku, recimo, mogu da nacrtam ovdje. Onda posmatram izvodnicu koja sadrži M. Dobro, pored izvodnice kroz M, ja ću sad tu izvodnicu da presečem ovdje sa ovim krugom i dobit ću tačku L. Znači, to mi je tačka L. E sad, šta ću još da uradim? Posmatrat ću podnožje normale, pošto tačka M pripada ravni alfa, ja mogu u ravni alfa da posmatram podnožje normale iz M na D. I to podnožje normale ću da označim sa K. I još ću jednu stvar da posmatram. Posmatrat ću tačku M'. Koja je normalna projekcija M na beta. I sad kad pogledate, tu zapravo mogu da uočim, znači ovdje posmatram normalnu projekciju M' iz M na beta, znači ovdje imam prav ugao, tako? Znači ugao M', K je prav. I sa druge strane ugao M', znači M', L je prav i M', K je prav. Znači mogu da posmatram ova dva trougla. Ovaj zeleni trougao i ovaj ovdje plavi trougao, recimo, ili ajde neka bude crveni trougao. To su dva pravouglá trougla. Ta dva pravouglá trougla su mi veoma bitna, je li tako? Zato što, primetite, u jednom od tih trouglova, u ovom crvenom, imam ovaj ugao konusa, to je onaj ugao koji sam malo preoznačio sa φ, a ovaj ovdje ugao M', on mi je isto važan ugao i konstantan je, ne zavisi od tačke M, zato što po teoremi od 3 normale će zapravo taj ugao da meri ugao između ravni alfa i beta. Znači, mogu da zaključim dve stvari, je li tako? Znači, ovaj ugao M
KM' je φ, to je ugao konusa, znači to je konstanta, ne zavisi od tačke M, to je ugao konusa. To je ovaj, dakle, ugao ovde. I imamo ovde ovaj ugao, ajde označit ću ga sa teta, jel? Znači, ugao MKM' je teta. To je također konstanta, znači ne zavisi od izbora tačke M na konici, jel tako, to je bitno. Pazite, mi pretpostavljamo tačka M na konici. Znači, ovo je ugao između ravni alfa i beta. Dobro, znači to su dva konstantna ugla koje ne zavise od tačke i ja ću sad pokušati da izrazim onaj odnos koji mi je tražen, jel tako, to je odnos znači rastojanja tačke M od F prema rastojanje tačke M od prave D, a to je upravo MK, pokušat ću da izrazim preko ova dva ugla koje ne zavise od tačke M. I pazite kako ću sad to da uradim. Iz ovog trougla ovde MKM', evo možemo ga nacrtati, znači imamo M''K, jel tako, ovaj ugao je teta, ja mogu da zaključim da je MM' kroz MK jednako sinus teta. I ovo mi je važna relacija. Tako. Iz ovog drugog trougla ovdje imam ugao φ, jel? Mogu da zaključim sledeće, imam M, imam K, M', mogu da zaključim da je MM', izvinjavam se, ovdje nije K, ovdje je L, dakle, MM' kroz ML je zapravo sinus φ. Ok. I još jednu stvar moram da primetim da je MF podudarno sa MK. Zašto? Zato što su to tangente na sferu sigma iz iste tačke M. Znači, tu koristim jednu lemu. Tangente na krug ili sferu iz neke tačke M su jednakih dužina. Za krug je to tvrđenje praktično elementarno, ono je posljedica elementarne podudarnosti, jel tako, kad imate neku tačku M i povučete dve tangente, jel tako, jedna, dve tangente, ajde recimo ako su to tangente, ja ću ih označiti baš kako treba, F i L, mi zapravo imamo da je MF podudarno sa ML. I to se jednostavno dokazuje podudarnošću trouglova. Nije teško dokazati isto to tvrđenje za sferu. Dakle, ako imamo sferu sigma, jel tako, tada dobijamo da su ma koje dve tangente, a sve takve tangente opet čine konus, znači iz neke tačke M na sferu, znači nije teško pokazati da je zapravo MF jednako ML. I sad imamo ova tri osnovna sastojka, dakle ovaj konstantan ugao teta, ovaj konstantan ugao fi, jel tako, i ovu podudarnost ovih tangenata. Ono što bi ovdje trebalo istaći jeste vidjeti zašto su zapravo MF i ML tangente. Pa pazite, MF, zašto je ona tangenta na sferu sigma? Zato što zapravo sfera sigma dodiruje ravan alfa u tački F. Prema tome i prava MF koja pripada ravni alfa dodiruje sferu u F. Zato je MF tangenta. A zašto je ML tangenta? Pa ML je tangenta zato što ona pripada izvodnici I. A izvodnica I dodiruje sferu. Zašto? Zato što je sfera upisana. Ona je, tako smo je konstruisali da ona dodiruje konus. Pa znači dodiruje i svaku njegovu tangentu, pa i tangentu ML. I sad
imamo ova tri osnovna zaokružena sastojka i sad mi hoćemo da vidimo šta je rastojanje proizvoljne tačke M od žiže F kroz rastojanje te iste tačke M, ali pa tačka M pripada konici, od direktrise D, gde smo F i D konstruisali baš kao gore, to su ona tačka i ona prava. Znači, rastojanje M od F to prosto označavamo sa MF. Rastojanje M do D, to smo na onoj gornjoj slici označili sa MK. I sad koristimo da je iz ove ovde relacije MF jednako ML, znači ovo menjam sa ML kroz MK. A onda, na osnovu ove relacije, ajde ja ću označiti sa 1 i ove relacije koju ću da označim sa 2, ja mogu da izračunam ML. ML će da bude MM' kroz sinus φ. A iz relacije 1 ja mogu da izračunam šta je MK. MK je MM' kroz sinus teta. I sada se MM' i MM' skrate i ja dobijam da je taj odnos zapravo sinus teta kroz sinus φ, a taj broj ne zavisi od tačke M, dakle on je konstantan i ja ću ga prosto označiti sa E. I to je kraj dokaza teoreme, zato što sam dokazao da za svaku koniku u njenoj ravni postoje tačka i prava koju zovemo žiža i direktrisa, upravo sa ovom osobinom da je odnos odgovarajućih rastojanja proizvoljne tačke M od te žiže i direktrise konstantan i to je broj E koji je veći od 0. Ono što treba primetiti da vrlo često ne postoji jedna sfera, vrlo često postoje dve sfere. Evo ja ću drugu sferu recimo nacrtati zelenom bojom, znači druga sfera bi bila ovde, jel? Druga sfera bi bila tu i ona bi opet imala neku drugu ravan beta po kojoj dodiruje konus i tako dalje, ali je poenta u tome da bi ona, da kažem, dala i drugu tačku F. Vidite da druga sfera, druga Dandelinova sfera bi u nekoj drugoj tački F dodirnula ravan alfa. Znači to bi bila zapravo druga žiža u ovom slučaju na slici ove elipse, je li tako? I takođe ova druga ravan beta koja bi sadržala ovaj dodirni krug bi zapravo po nekoj drugoj pravoj D1 recimo, je li tako, presekla ravan alfa i to bi bila druga direktrisa. Znači vrlo često, je li tako, postoje ne samo jedna, nego i dve žiže i dve odgovarajuće direktrise. E sada hoćemo da vidimo zapravo šta se dešava za različite uglove teta i fi, kako zapravo izgledaju konusni preseci. I ajde da pogledamo šta se zapravo dešava. Ako je zapravo E jednako 0, to je slučaj koji mi zapravo nismo pokrili ovim dokazom. Šta zapravo znači da je E jednako 0? Pa ovo zapravo znači, to znači da je sinus, vidite ovdje, E jednako 0 ako je sinus teta jednako 0, odnosno ako je teta jednako 0. Šta to zapravo znači? To jest alfa je paralelno ali taj slučaj nije pokriven dokazom, a kad je alfa paralelno sa beta, onda nema direktrise, je li tako? Tada nema direktrise. Nema direktrise. Šta se zapravo dešava? Dešava se zapravo, ovo je slučaj, ovo se dešava kada je ravan alfa normalna na osu konusa, je li tako? Tada je konusni presek, to jest konika, zapravo krug. A žiža F je centar kruga. Žiža F je centar kruga, a direktrise nema, je li tako? Zato što se ravni alfa i beta su paralelne, one se zapravo u tom slučaju ne seku, odnosno ako hoćete, one se seku u beskonačnosti, to je direktrisa je beskonačno daleka prava, jel? Ali praktično ona u euklidskoj ravni ne postoji.
Dakle, ovo kada je ekscentricitet 0, dobijamo zapravo da je konika krug, a ono što bi trebalo da bude žiža je zapravo centar kruga. I kažem, to je slučaj koji nije zapravo ni pokriven ovim dokazom, jer prosto direktrisa nije definisana. Ali je na neki način granični slučaj. Sad mi hoćemo da vidimo šta se zapravo dešava ako je e između 0 i 1. Tako, šta ako je e manje od 1, a veće od 0? Pa zapravo ispostavlja se, kad malo pogledate šta je e, to je odnos sinusa ova dva ugla, ispostavlja se da se to zapravo dešava ukoliko je teta manje od fi. I zapravo kako izgleda odgovarajuća slika? Evo izgleda ovako. Ja ću sad crtati, neću crtati ceo konus, crtat ću samo ono što mi je bitno. Vidite, ovo je ravan beta. Jel tako, ovako sad izgleda ova ravan alfa. Znači ovo ovdje što sam nacrtao, to je konus, jel tako, tako ga vidimo iz ove perspektive. I zapravo gdje nam je konusni presek? Konusni presek nam je ovo ovdje, ali to nam je konusni presek kad pogledate, znači presek konusa je ravni. Gdje su nam uglovi fi i teta? Pa evo ga, ugao fi je ovdje, ili tu, svejedno je. A ugao teta je ovdje. To je ugao između ravni alfa i beta. I vidite, kada je teta manje od fi, vi zapravo dobijate elipsu, jel tako? Dobit ćemo elipsu. Znači to sad još uvijek ne znamo, jel? To nismo dokazali, samo hoćemo da vidimo, jel? Hajde da pogledamo šta se dešava ako je e jednako 1. Ako je e jednako 1, evo opet ću da skiciram konusni presek. Zapravo ispostavlja se da je e jednako 1 ako i samo ako je teta jednako fi. Što zapravo slijedi iz onoga kako smo izrazili e. I sad pogledajte šta to zapravo znači. Ovdje imamo ravan beta, a ravan alfa zapravo ide paralelno sa jednom izvodnicom konusa. Tako da vidite, ovdje imate ugao fi, znači ovo je konus, jel? Imate ugao fi konus, ovo je vrh V, jel? Ovdje imate ugao fi tu i tu, znači ovo vam je konus, jel? A ovo vam je ravan alfa. I ta ravan alfa, ona također gradi ugao, ali ovaj ugao teta, on je sad jednak fi. Teta je jednak fi. I zapravo vidimo da je ravan alfa paralelna jednoj izvodnici konusa. To vidimo ovdje, ovo je izvodnica konusa, ravan alfa je paralelna i konusni presek zapravo neće biti ništa drugo nego, evo ga ovdje, jel tako, on će biti tu i vidimo da je on zapravo beskonačan i da je jedan komad. I zapravo ispostavlja se da ćemo tad dobiti parabolu. I ovo stavljam u navodnike, zato što prosto to nismo dokazali, samo hoćemo da vidimo. Znači, ako ja naginjem ovu ravan alfa, vidite, znači sad posmatrate ugao teta. I sad teta kad je malo, jel tako, dobijate elipsu. Kako povećavate teta, evo ovdje povećavate teta i kad teta postane jednak fi, dobijate parabolu ili e jednako 1. I imate posljednji slučaj je kada je e veće od 1. Ispostavlja se da je to ako i samo ako je zapravo teta veće od fi. Znači, još ste nagnuli više ravan i gledajte šta se onda dešava. Dešava se da zapravo, ja ću ovako da skiciram konus. Evo ovako. I sad, treba malo veći konus. I sad recimo, ako je ovo bila ravan beta, a ovdje ravan alfa,
Znači sad vidite ovdje imate ovaj ugao φ, to je ugao konusnog preseka, evo ga vrh V, jel? A ovo je ravan alfa. I kako će sad ravan alfa da preseče, ovo produžim konus, kako će sad ravan alfa da preseče konus C? Pa preseći će ga, znači vidite ovdje je sad ugao teta, on je veći od φ, jel? I sad će ravan alfa da preseče konus gore i preseći ga dole. Znači preseći ga po krivoj koja ima dve povezane komponente i zapravo dobit ćemo hiperbolu. Tako, sve zavisi dakle koliko ste nagnuli ravan alfa u odnosu na konus, ili tako. I još jednom, parabolu dobijate kada je ravan alfa paralelna jednoj izvodnici konusa. A hiperbolu dobijate kada je ravan alfa tako postavljen da seče obe grane tog beskonačnog konusa. A elipsu dobijate kada je ravan tako postavljen da seče samo jednu granu ovog konusa. Naravno, grane konusa su razdvojene ovim vrhom V. Evo, ako izbacite tačku V, konus postoji dva komada. Jel? Eto, to je ono što smo htjeli da objasnimo. Sada ćemo na osnovu ove teoreme o žiži i direktrisi da izvedemo takozvanu polarnu jednačinu konike. Dakle, mi sad imamo koniku, to je sad neka kriva, i mi znamo da konika ima žižu. Ja namjerno ovu koniku neću da crtam ni kao elipsu, ni kao hiperbolu, ni kao parabolu, pošto ja još uvijek ne znam šta je ona. Znači imamo žižu i direktrisu. I sada ću da uvedem polarni koordinatni sistem. Polarni koordinatni sistem uvodim tako što izaberem f za koordinatni početak. Od njega dakle merim polarna rastojanja, a x osu, odnosno osu gdje je ugao jednak nuli, biram tako da je ona normalna na direktrisu. Dakle, ovo će mi biti x osa, a f će mi biti koordinatni početak. Znači, polarni koordinatni sistem r φ. Ovo φ nema nikakve veze sa onim uglom φ od malo pre, jel tako? Prosto to su različite stvari. R φ gdje je x osa uvedena tako da je normalna na d, a f je koordinatni početak. I sada svaka tačka M u tom koordinatnom sistemu, ona ima svoje koordinate. Jel? I te koordinate su zapravo, znači svaka tačka M ima svoje koordinate R i φ. Znači R je zapravo udaljenost MF, to je R, jel tako, to je u polarnom koordinatnom sistemu tako, a φ nije ništa drugo nego ovaj ugao ovdje, to je ugao φ. Dobro, i sada hoćemo da izvedemo kako, koju jednačinu zadovoljava, znači hoćemo da odredimo polarnu jednačinu konike. Kada M pripada konici? Pa ako i samo ako je zapravo rastojanje R, a to nije ništa drugo nego MF. Dakle, to je rastojanje tačke konike od žiže jednako ekscentricitet puta rastojanje tačke M od direktrise. Jel tako? Ovo ovdje nam sledi na osnovu one teoreme malo pre. Dobro, a šta ovo znači? To je jednako E puta, šta je rastojanje tačke od direktrise? Pa malo pre smo to radili, jel tako? Znači spustimo normalu iz tačke M na direktrisu i malo pre smo tu tačku označavali sa K, pa ajde označimo na isti način, to je E puta MK. Dobro, sad kako možemo da izrazimo ovo rastojanje MK? Pa možemo zapravo da
posmatramo ovdje jednu tačku, ajde, neka se ona zove M1, koja je zapravo podnožje normale iz tačke M na osu X. I zapravo da primetimo da se ovo MK može zapisati kako? MK može da se zapiše kao FT, gdje je T presek ose X i direktrise, minus FM1. Dakle, FT minus FM1 daće mi zapravo M1T, a M1T nije ništa drugo nego MK. Jednako je E puta FT minus E puta FM1. Jednako je E puta FT, to ću označiti sa nekom malim L. Znači tu sam uveo oznaku, znači ovdje sam uzeo oznaka. Malo L je jednako E puta FT. Dobro, znači ovo sam označio sa L, a ovo će biti E puta, sad šta je FM1? FM1 nije ništa drugo, ako posmatramo ovaj ugao Φ ovdje, nego R kosinus Φ. Dobro, ajde da sklonim ovu oznaku da mi ne smeta. Dobro, šta je sad ovo? To će biti L minus, pa da, to je zapravo to. L minus R kosinus Φ. Znači, krenuli smo od R i dobili smo ovo. I sad možemo da izrazimo odatle R. Znači, ovo izjednačim sa ovim. I šta je R odatle? R je jednako L kroz 1 plus E puta kosinus Φ. Znači, L je neka oznaka, jel tako, primetimo da je L konstanta, jel tako, to je konstanta. Zašto? Zato što je ovo rastojanje FT konstantno, ono ne zavisi od tačke M, i E je konstantno. Znači, ovo je, i ovo važi za svako Φ element, recimo od minus pi do pi. Recimo tako uvedemo polarni ugao. I ovo se zove polarna jednačina konike. Polarna jednačina konike. Dobro. Ajde sad ovu jednačinu polarnu konike i zvezdica. Ajde sad da prebacimo tu jednačinu zvezdica u x, y koordinate. Gdje nam je sad y koordinata, pa evo prirodno je ako ovo x, jel tako, ja ću sad posmatrati ove x, y koordinate ovdje. Vidite sad. Y, jel tako, imamo sad ovdje x i y i f je koordinatni početak. Znači, hoću da prebacim odgovarajući x, y koordinate, hoću da prebacim jednačinu konike. Dobro, kako to radimo? Pa mi znamo koje su veze x, y i znači vi znamo da je x jednako r kosinus φ i y jednako r sinus φ. To uvek važi, jel tako? I iz toga se lako vidi da je zapravo r jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Samo φ se računa kao arkus tangens od y kroz x, međutim tu je malo komplikovanije. A u svakom slučaju to nam i ne treba. Mi možemo da kažemo ovako, da je zapravo x na kvadrat, to jest vidite r na kvadrat je jednako
Evo pogledajte odavde. R na kvadrat jednako L minus ER kosinus fipa na kvadrat. A ovo R na kvadrat zapravo nije ništa drugo nego x na kvadrat plus y na kvadrat. Ja? Šta je ovo? To je L minus, sad pogledajte, R kosinus phi to je x, R minus EX pa na kvadrat jednako je L na kvadrat minus 2LEX plus E na kvadrat x na kvadrat. Sad ovo malo istumbamo. Ovdje imamo ovako x na kvadrat, pa u zagradi 1 minus e na kvadrat. Zašto? Zato što x na kvadrat imamo ovdje i x na kvadrat imamo ovdje. Plus y na kvadrat, taj y na kvadrat, evo ga ovdje, je jednako L na kvadrat minus 2LEX. To je prosto ovo što nam je ovdje preostalo. Ja? Dobro. Sad ću da pretpostavim da je e različito od 1 i podelit ću sa 1 minus e na kvadrat. Tako, ako je e jednako 1, ne mogu ovako da radim. I znači ovu fazu ovdje ću označiti recimo sa recimo kvadrat. Znači tu mi se grana znači naša diskusija. I sad kad podelim se 1 minus e na kvadrat, dobijam da je x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 1 minus e na kvadrat jednako L na kvadrat kroz 1 minus e na kvadrat minus 2EL kroz 1 minus e na kvadrat puta x. Sad ću zapravo da označim da je a jednako L kroz 1 minus e na kvadrat. I to je jasno konstanta. Dakle, to će mi biti a. I onda dobijamo sljedeće. X na kvadrat plus. Sad vidite. Ovaj ovdje izraz, to će mi biti a kroz L puta y na kvadrat. Jednako je. A ovaj ovdje izraz će biti AL, jel tako, zato što ovdje ima L na kvadrat, to će biti AL minus, i ovdje mogu da vidim A, ovdje će mi biti 2EAX. I sad mogu da napakujem ovo na pune kvadrate. Šta će mi ovo biti? X na kvadrat plus EA. Zašto x na kvadrat plus EA? Zato što ovdje imam x na kvadrat, ovdje imam 2EAX i kad prebacim 2e na x kod x na kvadrat, ovdje dobijam x plus EA pa sve na kvadrat. Međutim, time treba da oduzmem još e na kvadrat, a na kvadrat. Dobro. Plus, i sad ću prepišem ovo, a kroz L y na kvadrat jednako je AL. I sad ću zapravo da uvedem malo transliran koordinatni sistem. Reći ću da je x' jednako x plus EA. Ovo je isto jako važno. I to će mi biti x'. A y' ću da zadržim da je y, jel tako? Znači, neću ga menjati, znači imamo ovako x' na kvadrat plus, pa sad odavde imam, znači ovo sam plus a kroz L y na kvadrat je jednako, ovdje imam AL plus e na kvadrat a na kvadrat. Jednako je. Sad AL plus e na kvadrat a na kvadrat, kad iskoristite ovu relaciju ovdje, probajte, dobijate da je zapravo a na kvadrat. I zapravo šta dobijamo?
dobijamo x prim na kvadrat kroz a na kvadrat, jel tako, sad delim sa a na kvadrat, plus y na kvadrat kroz L kroz AL jednako je 1. Tako, znači sad sam levu stranu podelio sa a na kvadrat i desnu stranu sam podelio sa a na kvadrat i dobio sam 1. I sad imate dve mogućnosti. Ili je e manje od 1. Šta ako je e manje od 1? Pa pazite, ako je e manje od 1, onda iz ove relacije ovdje vidite da će 1 minus e na kvadrat biti veći od 0. Jel? Pa će i zapravo AL da bude. A šta je AL? AL nije ništa drugo nego L na kvadrat kroz 1 minus e na kvadrat i on će da bude veći od 0. I prosto to AL ću da označim sa B. I vidite šta onda ovdje dobijam, ali to B je veće od 0, dakle sa AL ću da označim sa B na kvadrat. I onda zapravo dobijam jednačinu x prim na kvadrat kroz a na kvadrat plus y na kvadrat kroz b na kvadrat jednako je 1. Jel tako? Znači a na kvadrat sam ostavio, a AL sam označio sa b na kvadrat. I zapravo dobijam elipsu. Ali pazite, koordinatni početak više nije u žiži. Njega smo pomerili ovim transformacijom koordinata. Jel tako? Znači pomerili smo koordinate. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda. Šta se dešava ako je e veće od 1? Sjetite se da smo ovdje u ovoj relaciji kvadrat razdvojili slučaj kad je e različito od 1. Njega još uvijek nismo diskutovali. Znači e različito od 1, znači možda bude manje od 1 ili veće od 1. Ako je veće od 1, tada će AL da bude manje od 0. Zašto će AL da bude manje od 0? Zato što zbog ove relacije, ako je e veće od 1, onda ćemo imati 1 minus nešto veće od 1, to će biti negativno, ili je pozitivno, dakle a je negativno. I onda će AL biti manje od 0. I tada ćemo označiti AL sa minus b kvadrat. Jel tako? Prosto je manje od 0, onda je negativan neki kvadrat. Pa ćemo onda dobiti jednačinu x prim na kvadrat kroz a na kvadrat. I sad jedino što se mijenja jeste što ću ovdje imati y na kvadrat kroz b na kvadrat, ali sa znakom minus, jer je AL zapravo minus b na kvadrat jednako je 1. I dobijemo zapravo hiperbolu. Hiperbola. I možemo se još vratiti, znači vratimo se na slučaj kvadrat, jel tako? To jest, šta ako je e jednako 1? Pa ako je e jednako 1, mi zapravo zamenimo to u onu relaciju kvadrat i dobijamo x na kvadrat, 1 minus e na kvadrat, to će biti 1 minus 1, to je 0, znači x na kvadrat nema, znači dobijamo da je y na kvadrat jednako l na kvadrat minus 2lx. Jel? To je ono što se dobija ako je e jednako 1 iz relacije kvadrat. To će biti jednako minus 2l x minus L pola u zagradi. I sada ćemo opet uvesti translaciju koordinata. Kako? Pa reći ću da je x prim jednako minus x plus L pola. Dakle, praktično ovo ovdje i ovaj minus ispred, to će mi biti x prim. Znači, pazite, ovo nije baš translacija, znači opet će y biti jednako y prim. Znači, y ne menjam, a što radim sa x-om? Pa ovo ovdje je zapravo refleksija i translacija. Kako znam da je refleksija? Pa kad x menjate sa minus x, to je zapravo refleksija u odnosu na y osu. Ja?
Tako da zapravo šta ćemo da dobijemo? Dobijam da je y na kvadrat jednako 2 lx prim na kvadrat, jel tako, gde sam ovo i ovaj minus označio sa x bez kvadrata, znači 2lx prim. I to je zapravo parabola. I to su svi mogući slučajevi. Dakle, tek sad smo pokazali da je konusni, nedegenerisani konusni presek zapravo elipsa, hiperbola ili parabola. Dakle, malo pre smo pokazali da su konike, elipse, hiperbole ili parabole. Sada ćemo da se koncentrišemo na svaki od tih slučajeva. Znači, pogledajmo za početak slučaj elipse. Primetimo da smo malo pre, setite se kako je išao ovaj prethodni dokaz, da smo prvo krenuli od koordinatnog sistema x, y, koji je bio pridružen polarnom koordinatnom sistemu sa koordinatnim početkom f. A zatim smo u nekom momentu prešli na koordinatni sistem gde imamo x, novu promenljivu x prim, jel tako, odnosno translaciju koordinata, gde sam ja x translirao za neku konstantu EA. I zapravo prešao sam u centar elipse, znači ja sam se od žiže pomerio do centra za vrednost koja je jednaka EA. I dobio sam novi koordinatni sistem x prim, y prim. I u tom novom koordinatnom sistemu elipsa mi ima jednostavnu jednačinu. X trebalo bi da piše prim na kvadrat, ali sad pišem samo x na kvadrat kroz y na kvadrat, kroz a na kvadrat, plus y na kvadrat kroz b na kvadrat jednako je 1. I ovo je sad jednačina elipse zapravo u ovom koordinatnom sistemu. X prim, y prim, ali njega sad prozovem x, y. Ovo podsjećanje mi je samo bitno da bi znao da je razmak između O i žiže f jednak EA. Jel tako? Zbog toga mi je to bitno. I sad možete zaboraviti na ovu sliku u nastavku. Sad pričamo o standardnim nekim osobinama elipse. Jel? Sad, dakle, očigledno, kada ovu elipsu presečete sa koordinatnom osom x i sa koordinatnom osom y, da ćemo dobiti da je zapravo, ovdje imam temena elipse, T1, T2, T3 i T4. I vidim da su koordinate temena elipse T1, 3 zapravo imaju koordinate plus minus a zarez 0. Jel tako, drugim rečima, a je ovo rastojanje ovde, a T2, 4 imaju koordinate 0 plus minus b, jel tako, i b, dakle, ovo rastojanje ovde. Kako ovo, dakle, dobijam? Pa ovo prosto dobijam tako što presečem, jel tako, recimo, da bi dobio tačke T1 i T3, ja presečem x osu, što je y jednako 0, jel tako, znači ovoga nestane, y je jednako 0, ja presečem i dobijam da je zapravo x jednako plus minus a, jel tako, to je standardno, to znamo da važi za elipsu. Znači, znamo koordinate temena i ovo a i b se zovu duža, odnosno kraća poluosa elipse. Mi obično pretpostavljamo da je a veće od b, i veće ili jednako od b. I naravno, ako je a jednako b, onda ta elipsa postaje krug. Ovo su osnovne osobine elipse. Druga stvar koju možete da primetite jeste, mi smo imali tu žižu, jel tako? I to ne samo jednu žižu. Mi zapravo vidimo da zbog simetrije, jer elipsa očigledno posjeduje neke simetrije koje se vide i u samoj jednačini, da imate dve žiže, f1 i f2. I te koordinate žiža f1, 2 označavaju su zapravo znači plus minus c zarez 0. Znači prosto ta koordinata žiže, znači ovo ovde se označava sa c. Međutim, mi znamo da je c zapravo jednako e puta a. Jeli, c je jednako e puta a. I to je veoma važna relacija zato što nam pomaže recimo da izračunamo ekscentricitet ukoliko znamo a i c i tako dalje ili obrnuto. Znači ovo je važna relacija.
sad, setite se da svaka elipsa ima i direktrise. Evo ja ću direktrise nacrtati recimo ovde. D1, to je direktrisa koja odgovara žiži F1 i D2, to je direktrisa koja odgovara žiži F2. Znači, koje su sad jednačine direktrisa? Ajde da pokušamo to da nacrtamo, odnosno da izračunamo. Evo, produžit ću ovu x osu. Evo, tu je sad x osa. I pretpostavit ću da izbrišem i ovo. Pretpostavit ću samo da ovo malo pomerim da mi ne smeta. Pretpostavit ću sad, očigledno da je ta direktrisa data kao neko x je jednako konstanta, x jednako konstanta, to je ta prava, jednako nekom x0, dakle ovo je x0, tako, to je to x0. Sad mi želimo da izračunamo to x0, koliko je to. Pa da bismo izračunali x0, šta treba da uradimo? To je zapravo, kako možemo x0 da izračunamo? Možemo da ga izračunamo kao a plus, jel tako? Znači možemo ga izračunamo ako je ovo tačka O, možemo da ga izračunamo kao OT1 plus T1 x0, ajde da kažem tako. Šta će to da bude? OT1 je A, a šta je T1 x0? Pa to je zapravo rastojanje tačke konike od direktrise, jel tako? A rastojanje tačke konike od direktrise će da bude, znači, ajde da napišemo plus rastojanje tačke T1 od direktrise D1. A mi znamo da je to, znači ovo ću prepisati, a plus, a rastojanje tačke od direktrise je zapravo jednako rastojanje tačke od žiže, T1 F1 kroz E. T1 F1 kroz E, a šta je T1 F1? To je ovo ovde rastojanje. To će zapravo biti A plus, sad, ovdje ću imati kroz E, a T1 F1 to će zapravo da mi bude TO minus EA. Ili ako hoćete TO minus OF1. Jednako je, znači ovo je jednostavno, samo petljamo bez veze, A plus TO, znači ovo mi je tačka O, znači T1O, T1O to je A, minus OF1 to je EA, kroz E, jednako je, i sad pogledajte, ovdje dobijamo A plus A kroz E minus A, ovo se skrati i dobijamo AE, A kroz E. Znači, šta mi je x0? x0 mi je a kroz e. Dakle, direktrisa D1 ima jednačinu x je jednako a kroz e. Međutim, ako želim direktrisu D2, zbog simetrije to će biti plus minus a kroz e. Ovo je prosto jednačina direktrise. I dokazat ćemo još sad jednu lepu teoremu za elipsu. To je teorema koja zapravo opet karakteriše elipsu na vrlo lep način. Zbir rastojanja proizvoljne tačke elipse od njenih žiža je konstanta. I ja ću staviti u zagradu i iznosi 2a, gdje je a veća poluosa elipse.
Ajde imamo dokaz. Je vrlo jednostavan ako znamo sve ove relacije od ranije. Ajde da pogledamo. Dakle, imamo elipsu, direktrise, znači D2, D1, evo ovdje odgovarajuća žiža F1, žiža F2, i sad posmatramo proizvoljnu tačku koja pripada elipsi. I posmatramo zapravo šta mi treba da dokažemo. Mi treba da pokažemo da je MF1 plus MF2, dakle kad saberete ovo rastojanje i ovo rastojanje, mi želimo da pokažemo da je MF1 plus MF2 konstantno. Znači, tako prosto formulišemo ovu teoremu. Ajde da možda to napišemo. Znači, mi treba da dokažemo da je MF1 plus MF2 jednako konstanti jednako 2a za svaku tačku sa elipse. Znači, kažem, dokaz je sljedeći. Prosto uzet ću udaljenost tačke M od direktrise D1 i posmatrat ću udaljenost tačke M od direktrise D2 i dobit ću neku tačku A1 koja je podnožje normale iz M na D1 i tačku A2 koja je podnožje normale iz M na D2. I šta sad možemo da primetimo? Da je MF1 plus MF2 jednako. Sad, rastojanje MF1 je zapravo E puta rastojanje tačke M od direktrise D1 plus MF2 je E puta rastojanje tačke M od direktrise D2 jednako je. A šta je rastojanje M od D1? Pa to je upravo MA1 plus šta je rastojanje M od D2? Pa to je MA2. E puta MA2. To je jednako E puta, pa u zagradi možemo izvući MA1 plus MA2, a to je zapravo E puta A1A2, što je očigledno konstanta. Znači, pokazali smo šta? Da je MF1 plus MF2 konstanta. Sad, kolika je ta konstanta? Pa to možete da vidite na razne načine. Znači, kolika je konstanta? Pa to se lako vidi, zato što je E puta A1, A2, šta je to? Malo pre smo vidjeli, kad smo imali tačku O, jel tako, da je rastojanje, da je zapravo ova prava D1 data jednačinom A kroz E. Znači, zapravo x je jednako a kroz e, a ova d2 je data jednačinom x je jednako minus a kroz e. Znači, odavde do ovde ima 2a kroz e. Znači, šta je e a1, a2? Pa to je zapravo e puta 2a kroz e i to je zapravo jednako 2a. To je jedan način. Drugi način, znači ovo je jedan način. Da dobijete da je to zapravo 2a, ta konstanta. A šta je drugi način? Drugi način je prosto da uočite neku karakterističnu tačku. Recimo uočite tačku T1. Drugi način. Uočite tačku M je jednako T1. Pošto smo mi pokazali da je MF1 plus MF2 neka konstanta, dovoljno tu konstantu izračunati recimo za konkretnu tačku, za M jednako T1. I pogledajmo šta je sad MT1 plus znači šta je MT1 plus, šta je MF1
plus mf2 postaje jednako čemu? To će biti t1f1 plus t1f2. A šta je ovo? T1f1 to će biti T1f1, jel tako? To će biti a minus c. Jel? Plus, a šta će biti T1f2? Da bismo od T1 došli do f2, moramo pređemo a plus c. Jel tako? Prvo moramo da dođemo do o, a onda od o do f2 imamo još c. I sad kad pogledate c-ovi se skrate i ostaje 2a. Tako, znači ovo je drugi način da vidite da je taj zbir rastojanja jednak 2a. Dakle, u svakom slučaju dokazali smo teoremu. Pogledajte koja je posljedica, recimo. Posljedicu ću da dobijem tako što ću da stavim da je tačka M jednako T2. Znači, pogledajte, sad ću da uzmem da je tačka M zapravo upravo T2. Evo mogu da skiciram ovdje. Znači, ako stavim da je M jednako T2, to znači tačka koja se nalazi na, znači sad ovdje imam M, imam F1, imam F2. Sad znam da je ovdje C, tako znam da je i ovdje C. I sad da vidimo šta je 2a, znam da je, jel tako, mf1 plus mf2, to je u ovom slučaju za m jednako t2 će postati t2f1 plus t2f2. Međutim, t2f1 i t2f2 su podudarni, pa mogu da stavim da je to 2 T2F1. A šta će to da bude? Pošto je ovaj trougao MOF1 pravougli, jel tako? Onda će zapravo MF1, to jest T2F1 biti hipotenuza, pa će to da bude B, znači 2B na kvadrat plus C na kvadrat. Pa koren iz toga, ja. Dobro, sad se dvojke skrate i odavde dobijamo, vidite, ova dvojka se skrati sa ovom dvojkom i dobijamo da je a na kvadrat jednako b na kvadrat plus c na kvadrat, ili oblik koji što više koristi jeste da je c na kvadrat jednako a na kvadrat minus b na kvadrat. Znači, drugim rečima, ukoliko znate a i b, možete lako da izračunate c. Jel tako? Ovo je važna posljedica. Dobro. I šta smo još pokazali? Primetite da smo ovdje pokazali da je MF1, znači primjedba, mi smo pokazali da je T2F1 jednako A. To smo pokazali, jel tako? Znači ovo ovdje je A. Šta to zapravo znači? To zapravo znači da vi kad vam neko da elipsu, vi u principu kad skicirate elipsu, ako nemate žiže, jel tako? Ako nemate žiže, onda vi recimo imate B i imate A. Gdje je otprilike žiža? Pa vi ćete uzeti A u otvor šestar. I onda ćete iz temena T2 otvorom šestara naneti ovdje A. I ovdje ćete zapravo dobiti žižu. Jel tako? Znači ovdje nanosite A i dobijate žižu. Znači, vrlo često ljudi greše pa misle je žiža pomerena ka centru elipse. Ne, ona je obično pomerena više ka temenu elipse. Jel tako? Obično je ta žiža više pomerena ka temenu elipse nego ka centru elipse. I naravno najvažnija primjedba jeste znači konstrukcija, naravno ne u klasičnom smislu elipse, dakle uz pomoć kanapa
dužine 2a i 2 eksera. To se često zove i baštovanska konstrukcija ili stolarska konstrukcija, zato što su je koristili stolari, baštovani i tako dalje, kada bi htjeli da dobiju tako lep ovalni pravilan oblik. Dakle, potrebno je da se dva eksera f zakucaju na određenom rastojanju koje želimo da postignemo. To rastojanje je zapravo 2c. Jel tako? I sad ako vi želite elipsu koja ima dato a i dato b, vi ćete zapravo izračunati koliko je c, to znači izračunat ćete koliko je 2c, jel tako? I onda ćete postaviti na rastojanju 2c upravo 2 eksera, a onda ćete uzeti kanap dužine 2a. Znači da je ovo kanap dužine 2a. Znači f1m kad se zategne kanap plus mf2 će biti 2a. I sada zavežete kanap za eksere, jel tako, i držite kanap stalno zategnutim i zapravo ovdje vam, kad šetate u tačku M koja je ograničena kanapom, dobijate konstrukciju elipse. Kažem, to nije konstrukcija lenjirom i šestarom, naravno, nego više kanapom. Sada ćemo da vidimo neke osnovne osobine hiperbole. Vidjeli smo da je hiperbola oblika x na kvadrat kroz a na kvadrat minus y na kvadrat kroz b na kvadrat jednako je 1, to je njena jednačina u pogodnom koordinatnom sistemu. Ajde da skiciramo koji je to koordinatni sistem. Dakle, to je koordinatni sistem koji je smešten u centar krive. Ja ću nacrtati asimptote, dobro je poznato hiperbola ima asimptote, o tome malo kasnije. I prosto hiperbola ima dve grane, objašnjavali smo to u zavisnosti od položaja, ili tako, one ravni i tako dalje. Sad, ono što je bitno da shvatimo da također imamo dve žiže, to se vidi iz same jednačine koja trpi, da kažem, puno simetrija, znači možemo da zamenimo x sa minus y, y sa minus y, to su dve refleksije, dakle zapravo refleksije u odnosu na x i y osu, a samim tim imate i centralnu simetriju, znači imate dosta simetrija koje hiperbola podnosi, pa samim tim ako imate žižu f1 i njenu direktrisu d1, imate i žižu f2, njoj simetričnu i njenu direktrisu d2. Ono što je isto kao kod elipse, znači što je posljedica zapravo samog izvođenja, kako smo zapravo došli do onog kanonskog oblika, mi vidimo da žiža ima koordinate plus minus f1, 2 imaju koordinate plus minus c i 0, gdje je to c zapravo jednako ae. Znači, ovo su koordinate žiže, a šta su zapravo značenja parametara a i b? Pa zapravo može se vidjeti da je a ništa drugo nego rastojanje od centra elipse do temena t1 elipse. Znači ovo je a na sličan način do temena t2, ne elipse nego hiperbola, do temena t2 također imamo a. A što je značenje ovog broja b? Pa vidjet ćemo zapravo kasnije da zapravo ovaj parametar b možete smatrati ako povučete normalu u temenu, pa posmatrate ovu tačku gdje ta normala seče asimptotu, jel tako da je zapravo ovaj odsečak dužine b. Odnosno, dobro, znači evo samo da napišemo, temena t1, 2 imaju koordinate plus minus a zarez 0. I vidimo da hiperbola ne seče y osu, tako da nemamo druga dva temena. Što se tiče jednačina direktrisa d1 i 2, također imaju jednačinu x je jednako a kroz e plus minus a kroz e. Međutim, primetite da je raspored direktrisa i žiža drugačiji kod hiperbole nego kod elipse. Kod hiperbole direktrise razdvajaju žiže, a kod elipse
direktrise ne razdvajaju žiže, jel tako, sjetite se kod elipse žiže, jel tako, F1 i F2 imaju direktrise ovako raspoređene D1 i D2, znači direktrise ne razdvajaju žiže, dok kod hiperbole direktrise razdvajaju žiže. To su neke osnovne stvari koje treba primetiti. Dakle, ova stvar za direktrise se može dokazati analogno kao za elipse. Ono što je također teorema koja se analogno dokazuje, jeste, kaže, apsolutna vrednost razlike rastojanja proizvoljne tačke hiperbole od njenih žiža je konstantna. I u zagradi stavite i iznosi 2a. Ovo se formulom zapisuje ovako: mf1 minus mf2 pa apsolutna vrednost je jednako 2a. Sad ću odmah da nacrtam šta to znači. Dokaz je sličan kao za elipsu. Znači slično elipsi. I to ostavljam za vežbu. Jedina razlika jeste što je raspored tih žiža i direktrisa drugačiji, o tome vodite računa. A šta ovo zapravo znači? Ovo zapravo znači sljedeće, ovo probat ću bez asimptota. Znači imate žižu F1, imate žižu F2, jel? I onda posmatrate proizvoljnu tačku hiperbole i onda posmatrate razliku mf1 minus mf2. Međutim, vi vidite ovdje da na ovom kraku, jel tako, na ovoj grani hiperbole je mf1 manje od mf2. Dok je na ovoj grani hiperbole mf1 minus mf2, pogledajte sad ovdje, od mf1 do mf2, jel tako, mf1 je veće od mf2, pa mf1 minus mf2 veće od 0. Tako da na različitim granama imate različit znak ove razlike i zato ovdje uzimate apsolutnu vrednost, jel tako. A tehnička je stvar da slično elipsi pokažete da je ta razlika upravo 2a. Također može se pokazati da je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Sjetite se da je malo pre kod elipse ovdje bio minus, jel tako? Tako da ova formula je slična, ali je različita i možete da pokušate da je pokažete. Ono što je još bitno, jel tako, jeste možete razmišljati kako da konstruišete hiperbolu. Evo sad ću vam pokazati, znači to je jedna primjedba. Konstrukcija hiperbole. Štapom i kanapom. Znači, hiperbolu ne možete konstruisati linijom i šestarom, ali je možete konstruisati štapom i kanapom. Pretpostavimo da imamo štap dužine d, i kanap dužine L. I pazite šta ćemo da uradimo. Jedan kraj, i sad pretpostavit ću da je D veće od L. I sad jedan kraj kanapa ću da stavim u žižu F2. Jedan kraj štapa. I taj kraj štapa će biti fiksiran. Znači, pazite, ovaj štap ima dužinu D. A kanap, ajde kanap da crtam crvenom, ću da stavim u, evo sad ovdje neka je F2. I kanap crtam crvenom. I sad kanap sve vrijeme držite tako, evo ovo je kanap, sad ću da objasnim. A ovdje držite olovku u tački M. I sad vi puštate, znači poenta je da
ova olovka, to je tačka M, da ona uvek bude uz štap i da uvek drži zategnut kanap. Znači, kanap je dužine L. Sad vidite, vi sad rotirate ovaj štap. Sad u nekom novom trenutku, kad zarotirate štap, štap će doći ovde, jel tako? A kanap će da se malo pomeri, jel tako? Odnosno ova tačka M će da zauzme neku novu poziciju i skup svih tih pozicija M bit će zapravo jedna grana hiperbole. Druga grana hiperbole se dobija kad zamenite uloge, jel tako? Znači skup svih tačaka M će biti hiperbola. Kako se to dokazuje? Pa upravo koristeći onu teoremu koja karakteriše hiperbolu uz pomoć razlike rastojanja. Ajde da vidimo šta će zapravo da bude mf2 minus mf1. Za ovu tačku M, jel tako, koja je pored štapa i drži zategnut kanap. Znači mf2 minus mf1, to je zapravo mf2 minus, a šta je mf1? Ovo je sad f1. Mf1 to je zapravo mf1, jer kad od celog kanapa dužine L oduzmete mk, gde je k ovaj kraj, drugi kraj štapa. Jel tako? Znači mf1 će biti L minus mk. Jednako je, to će biti mf2 minus L plus mk. Jel tako? Međutim, šta je mf2 plus mk? Znači, vidite, mf2 plus mk. Pa to je zapravo upravo f2k minus L. Međutim, f2k je stalno isto, jel tako? To je dužina štapa, to je d minus L. I ovo je sad konstanta. Naravno, bitno je ovo crta jednu granu i bitno da ovo d minus L bude veće od 0, jel tako? Odnosno, da d bude veće od L. I zapravo, ukoliko vam treba hiperbola koje su date a i b, vi ćete zapravo da postavite ove tačke f1 i f2 na rastojanje 2c, jel tako, pošto c možete da izračunate preko a i b, znači a i b su vam dati, a uzet ćete da je d minus L upravo, jel tako, 2a. Uzet ćete da je to 2a, drugim rečima, uzet ćete onoliko duži kanap od štap od kanapa koliko želite da bude 2a i na taj način ste zadali 2c i zadali ste 2a ili ekvivalentno zadali ste a i b, jel tako, i konstruišete upravo onu hiperbolu koju želite, koja vam je potrebna. To je to jedan mali dokaz. Ono što je interesantno, što možete isto probati da nacrtate, jer u suštini i ovde vam trebaju neki ekseri. Ovo f2 je zapravo jedan ekser oko kog se vrti štap, a ovo f1 je ekser za koji je zavezan kanap. I ono što možete da pokušate da nacrtate jeste kada fiksirate žiže i da crtate različite elipse sa datim žižama. Različite elipse sa datim žižama. Znači sa datim žižama, znači i te elipse su konfokalne elipse, zato što sve te elipse imaju iste žiže. Vi zapravo menjate samo dužine kanapa, jel tako? Vi menjate dužinu kanapa i dobijate različite elipse. A sa druge strane, onda ubacite i štap u igru i opet menjate dužinu kanapa i štapa i dobijate različite hiperbole koje imaju iste ove žiže. I ono što je interesantno, dobijate tu jednu familiju elipsi i hiperbola koje su konfokalne, dakle imaju iste žiže i ono što se može pokazati jeste da familija konfokalnih elipsi i hiperbola je ortogonalna.
Šta znači ortogonalna? Pa to znači da je svaka hiperbola iz ove familije normalna na svaku elipsu iz ove familije. Znači, to je prosto vrlo interesantna stvar, koja se relativno jednostavno može pokazati, ali izvan našeg domašaja u ovom momentu. I obratimo još pažnju na osobine parabole. Znači, vidjeli smo da je parabola oblika y na kvadrat jednako 2lx. Ja? I mi to često pišemo zapravo drugačije, kao y na kvadrat jednako 2px. Što ćemo da uzmemo zapravo. I sjetite se kada smo izvodili iz polarne jednačine jednačine elipse, hiperbole i parabole, da smo za parabolu zapravo upotrebili transformaciju x' je jednako minus x plus L pola. Znači, ovim smo pomerali žižu u centar. Znači, prešli smo iz koordinatnog sistema čiji je početak bio u žiži, smo prešli u centar. Tako da, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da je rastojanje od žiže do centra zapravo L pola, ili ako to L označimo sa P, rastojanje je P pola. Ajde sad da skiciramo zapravo parabolu kako ona obično se crta. Znači x, y, to je ova parabola y na kvadrat je 2px. I sad, kad smo uradili ovu translaciju, jel tako, mi smo zapravo postavili ovaj novi koordinatni početak baš u teme parabole. Znači, ova tačka se zove teme parabole. A sećate se, koordinatni sistem je ranije bio u žiži. I zapravo ovo rastojanje odavde do ovde je bilo L pola. Zapravo, ja ću sad to označiti sa P pola. Šta to znači? To znači da zapravo žiža parabole ima koordinate P pola i 0. A gde je direktrisa? Pa direktrisa je prava koja ima jednačinu x je jednako minus P pola. Znači, ako je odavde do ovde P pola i odavde do ovde P pola, zašto to mora da važi? Pa zato što ova tačka O, teme parabole, ona mora biti jednako udaljena i od direktrise i od žiže. Zbog čega? Zato što je ekscentricitet jednak 1. Jel tako? Pa je svaka tačka parabole, pa i tačka O, jednako udaljena i od žiže i od direktrise. Jel tako? Dakle, mora da bude direktrisa data jednačinom x jednako minus P pola. Znači, to je. I prosto ono što smo rekli, posljedica toga da je ekscentricitet jednak 1 jeste da kad god izmerite rastojanje proizvoljne tačke M od žiže, to rastojanje mora biti jednako rastojanje od direktrise, jel tako, ova tačka je bila K, ako se sjećate u izvođenju. Znači, zapravo MF mora biti jednako MK, tako, zato što je ekscentricitet jednak 1. Drugim rečima, imamo, pošto je ekscentricitet jednak 1, imamo sljedeću posljedicu. Rastojanje svake tačke parabole od njene žiže je jednako rastojanju te tačke od direktrise. Što je naravno očigledna posljedica toga da je jednako 1, ali nekad se parabola može definisati i ovako. Jel? Da je to geometrijsko mesto tačaka ravni koje su jednako daleke od fiksirane tačke i od fiksirane prave. Više ćemo pričati o elipsi, hiperboli i paraboli u nastavku, pričat ćemo o njihovim optičkim osobinama, pričat ćemo o kosom hicu, pričat ćemo o Keplerovim zakonima i gde se sve elipsa, hiperbola i parabola sreću u životu, u svakodnevnici, u praksi, u nauci i tako dalje.